časti Oče Slobodane, uvaženi predstavnici vjerskih zajednica, islamske, rimokatoličke i jevrejske, uvaženi potpredsjednici vlade Crne Gore, gospodo ministri vlade Crne Gore, poštovani poslanici u Skupštini Crne Gore i ostali predstavnici državne uprave, predstavnici Univerziteta Crne Gore i obrazovnih institucija sa državnog i lokalnog nivoa, uvaženi predstavnici državnih i lokalnih preduzeća, dragi naši gosti iz opština regiona, poštovani gosti iz drugih opština u Crnoj Gori, predsjedniče Skupštine opštine Nikšić, gospodo odbornici, rukovodioci u lokalnoj samoupravi i ostali gosti. Hvala vam što danas zajedno sa nama obilježavate dan opštine Nikšić. I ovo obično i zlatopečatno slovo carstva mi zapisa se i utvrdi u onogo što, kuda dođeše carstvu mi, poštovani vlastelini, popisari Dubrovački, Nikola Srkočević i žive Nikole Gundulić. Po zapovijesti gospodina svetog cara, Logotet Dejan pribilježi u ljeto 6870. Indikta 15. mjeseca augusta 22. Po milosti Božijoj Stefan Uroš, u Hrista Boga blagovjerni car Srbima i Grcima. Ovaj kraj povelje u miru sa Dubrovčanima cara Stefana Uroša iz 1362. godine, a čiji se original nalazi u Dubrovačkom arhivu, pročitao sam kao svjedočanstvo kako je od drevnog Onogošta do modernog Nikšića narod ovog prostora uvijek težio miru za koji se nije bilo lako izboriti. Ali još od svetih nemiljskih kraljeva i careva, pa sve do današnjih dana, mir se kao vrijednost uspostavljao i ostao simbol datuma poput ovog današnjeg, kada smo mir proslavljali nakon Drugog svjetskog rata ili poput onog prije 10 dana kada smo mir proslavljali nakon Veljeg rata. Ova povelja svjedoči da je drevni Onogošt poput savremenog Nikšića imao svoj specifični značaj u svim našim državama koje su na ovom prostoru obitavale. To nam nameće obavezu više da nakon dužeg perioda antinikšićanizma taj specifični značaj Nikšića uspostavimo i u današnjoj Crnoj Gori u kojoj je Nikšić najveća opština. Imajući sve ovo u vidu, uložili smo ogroman rad i trud u prethodne 3 godine da Nikšić vratimo na stare staze slave, ali i da otvorimo nove mostove ka svjetlijoj budućnosti. Ono što se posebnim zadovoljstvom ističemo svakog 18. septembra jeste da se u kontinuitetu po zvaničnim podacima povećava broj zaposlenih u Nikšiću. Sa nešto više od 13.000 zaposlenih sredinom 2021. godine, do sredine ove godine u Nikšiću je bilo preko 18.000 zaposlenih lica. Preko 5.000 naših sugrađana je zaposleno u ovom periodu. Preko 5.000 porodica dobilo je novu snagu i mogućnost da živi bolje. I 2021. i 2022. i 2023. a već je izvjesno i 2024. godinu, završit ćemo sa smanjenjem stope nezaposlenosti, što je nezabilježeno u mandatu jedne lokalne samouprave od vremena posleratne industrijske ekspanzije u gradu Potrebisov. U prethodnih godinu dana imamo preko 1000 novozaposlenih Nikšićana i Nikšićanki. I to sve prije donošenja PUP-a Nikšić, posle koga su otvorene mogućnosti da dođu respektabilni investitori iz inostranstva koji će otvoriti minimum 500 novih radnih mjesta u našem gradu. Ovom dinamikom za nekih 6 godina bi nezaposlenost u Nikšiću bila svedena na minimum. Preko 100 km magistralnih gradskih, prigradskih i seoskih puteva, ulica i putnih pravaca je rekonstruisano, asfaltirano i adaptirano. Asfalt kao predizborni adut je u ove 3 godine otišao u prošlost. Uspostavili smo praksu da se na asfaltiranju ulica i poboljšanju putne infrastrukture u našoj opštini mora raditi u kontinuitetu sve vrijeme trajanja mandata. Između 2 dana opštine završena je rekonstrukcija široke ulice u Dragoj Vuci, ulice Voja Deretića, rekonstrukcija puta Maočić i Velimi, rekonstrukcija dijela magistrale Bužine Nikšić Danilo radionice Jasenovo polje Vidrova, započeti nastavak rekonstrukcije bulevara 13. juli, započeta rekonstrukcija školske ulice u Kličevu. Nakon završetka kvarta u Grudskoj mahali Vučedolskoj ulici, kvarta između Njegoševe i ulice Narodnih heroja, između 2 praznika završili smo i kvart iza zgrade u kojoj se trenutno nalazi radio televizija Nikšić. Započeli smo uređenje ispred nove zgrade radio televizije Nikšić u Domu revolucije, koja će biti jedan reprezentativan objekat koji će potpuno promijeniti sliku tog dijela našeg grada.
Započeli smo radove na adaptaciji kvarta između Karađorđeve ulice i ulice Narodnih heroja u samom srcu centra grada, što je posebno vrijedan projekat za sve koji znaju u kakvom je stanju decenijama bilo dvorište u tom kvartu. Napravili smo još jedno igralište u Staroj Varoši. U saradnji sa Ministarstvom sporta u potpunosti adaptirali košarkaški teren u Ozirnićima koji je ponio ime legende jugoslovenske košarke Žarka Varajića. Završen je projekat adaptacije javne rasvjete na teritoriji opštine Nikšić. Uklonjeni svi nelegalni priključci na sistem javne rasvjete i uveden moderni SCADA sistem za praćanje stanja javne rasvjete, tako da se svi problemi sada rešavaju odmah, bez potrebe da se čekaju prijave građana. Računi pokazuju da se ostvaruju uštede električne energije veća od one koja je garantovana ugovornom energetskom učinku. Projekat je dobio pozitivnu ocjenu Ministarstva energetike vlade Crne Gore, kao i predsjednice Slovenije Nataše Pirc-Musar, koja je istakla značaj realizacije ovakvih projekata na putu Crne Gore ka Evropskoj uniji. Završena je rekonstrukcija zapadne tribine stadiona Sutjeske. Nakon stupanja na funkcije tražili smo dodatne radove kako bi se nakon rekonstrukcije mogli zadovoljiti uslovi za igranje evropskih utakmica i kako bi se stvorili preduslovi da gradski stadion u Nikšiću u budućnosti bude domaćin utakmicama A reprezentacije Crne Gore. To se pokazalo kao ispravna odluka, jer nakon rekonstrukcije zapadne tribine većina klubova iz Crne Gore su svoje evropske utakmice ovog ljeta kao domaćin igrali u Nikšiću, a kruna te priče bila je utakmica reprezentacije Crne Gore protiv Velsa u Ligi nacija koja se igrala na našem stadionu. Predanim radom, stvaranjem boljih uslova, spremno smo dočekali momenat, u najkraćem roku izvršili sve potrebne dodatne radove i spasili čast reprezentativnog fudbala u Crnoj Gori. Započeti su radovi na izgradnji novog azila za pse koji će biti u Studenačkim Glavicama na preko 20.000 metara kvadratnih i sa kojim ćemo stvoriti preduslove da riješimo problem pasa lutalica u Nikšiću. Otvoren je socijalni klub Adapt za lica sa invaliditetom. Otvoren je spomenik Loveta na Kapinom polju u saradnji sa Jevrejskom zajednicom Crne Gore i ambasadom Izraela. Na naš zahtjev resorni ministar i čelnici Elektroprivrede Crne Gore su dogovorili naknadu za opštinu Nikšić od korišćenja Bilijačkog jezera od strane Elektroprivrede Republike Srpske u visini od 600.000 evra na godišnjem nivou. Dobili smo podršku vlade Crne Gore za izgradnju centra za autizam u Ozrinićima. Najvažnija stvar koju smo uradili između dva praznika jeste zatvaranje deponije Mislov Do. Njena sanacija je pri samom kraju, nakon čega kreće remedijacija zemljišta i ozelenjavanje, tako da ćemo početkom naredne godine imati potpuno promijenjenu sliku na samom izlasku iz našeg grada. U saradnji sa Svjetskom bankom dobili smo sredstva za izradu potrebnih studija kojima ćemo doći do najboljeg načina za tretman otpada na teritoriji naše opštine, nakon čega ćemo krenuti u trajno rješavanje tog problema. Nagrade koje smo dobili na međunarodnom nivou, posebno one iz Europske unije, su najbolja potvrda našeg dobrog grada. U Briselu ove godine sam kao predsjednik opštine Nikšić dobio nagradu gradonačelnik najbolji prijatelj Roma, koji dodjeljuje Europska komisija i Europski parlament za romsko civilno društvo, a potpisuje Oliver Varhelji, glavni komesar za proširenje. To govori o predanom radu čitave lokalne samuprave koju prevodim na inkluziji romsko-egipćanske zajednice i poboljšanju njenih uslova za život u našoj opštini. Također, zajednica lokalnih samuprava u Istočnoj Europe dodijelila je opštini Nikšić nagradu šampiona zelene agende za zemlje Zapadnog Balkana i Turske. Adaptacija javne rasvjete kroz koju se smanjuje emisija CO2 gasova i štedi se električna energija, projekti 3500 plus kao i 5000 i 1000 plus, te rešavanje crne ekološke tačke Nikšića deponije Mislo Do, zaista Nikšić čine šampionom zelene agende. Biznis portal Lab iz Beograda proglasio opštinu Nikšić opštinom budućnosti iz regiona. Osim ovoga, učestvovao sam na Europskom samitu gradonačelnika u borbi protiv antisemitizma u Dortmundu, gdje sam bio gost mog dragog kolege gradonačelnika Dortmunda, gospodina Tomasa Westphala, i gdje sam imao niz značajnih susreta sa drugim kolegama iz raznih europskih gradova. Osim ogromnog broja kulturnih sadržaja, tradicionalnih pozorišnih, muzičkih i drugih festivala, sajmova i sličnih sadržaja, Nikšić između dva praznika otišao i korak dalje. Zvanično smo pokrenuli kandidaturu Nikšića za Evropsku prestolnicu kulture, što je prvo podržano u lokalnom parlamentu, nakon čega smo otvorili kancelariju inicijative Nikšić Evropska prestolnica kulture 2030. godine.
Čitav proces je tekao inkluzivno s uključivanjem velikog broja značajnih institucija i pojedinaca u kreiranju vizije kulturnog života našeg grada u bliskoj budućnosti. Ovih dana očekujemo i zvaničnu podršku vlade Crne Gore, posle čega ćemo sredinom oktobra predati aplikaciju u Briselu i do kraja godine saznati da li smo prošli uži izbor za ovo prestižno priznanje. Benefite u smislu ideja smo već dobili, tako da će se svakako dobar dio ideja realizovati u budućnosti, nezavisno od toga da li ćemo dobiti priznanje. Koncept titule Evropske prestonice kulture se ne odnosi na ono što neki grad u kulturnom smislu trenutno ima, već na viziju razvoja kulture u budućnosti. Projekat Sunčani grad je zajednička ideja opštine Nišić i Elektroprivrede Crne Gore. Na prostoru oko Željezare, neuredna naselja sa nesređenim imovinskim pitanjima, planiramo da pretvorimo u moderno naselje u kom će svoj dom naći zaposleni Elektroprivrede Crne Gore, opštine Nišić i drugih lokalnih i državnih institucija u našem gradu, kao i mladi bračni parovi kroz socijalne programe koje planiramo da sprovedemo. Između dva dana opštine realizovali smo konkurs na kom smo dobili veliki broj radova sa zanimljivim idejama kako bi taj kompleks trebalo da izgleda. Poštovani prijatelji, ovo je samo dio naših aktivnosti u svega godinu dana, između 2 i 18 septembra. Moto opštine Nikšić u ovom mandatu je radimo i idemo dalje i mi se zaista trudimo da ga opravdamo. Iza nas ostaju rezultati koje niko ne može da opovrgne i spremnost da još jače i bolje radimo u budućnosti. Politička stabilnost, kada većina lokalnih samouprava u Crnoj Gori svako malo ide na vanredne izbore, omogućila nam je da svi zajedno stvorimo ambijent u kom Nišić konačno napreduje i stvara sebi šansu da se vrati na staze stare slave, ali i da otvori sebi nove puteve razvoja u budućnosti. Znajte da motivi mnogih koji kritikuju rad ove lokalne samouprave ne leže samo u političkom neslaganju, već i u strahu od toga da će Nišić opet postati jak i nezaobilazan faktor kada se odlučuje o sudbini Crne Gore. Morat ćemo da ih razočaramo, tako što ćemo učiniti Nišić opet velikim. Hvala vam Nišićanke i Nišićani, bez vas ovi rezultati ne bi bili mogući. Srećan vam dan opštine.